kuka. Da, no, no. Vidiš kad pravi. Gdje mi je Rajf, kako je Rajf, ali Mašišu. Imali su sve što ne reke da je Bika po imenu Mistri, a dobro ga se sjećamo. Iskočanica, kaže mu njega. Neka bude Adam Hođić spreman sa svojim sultanom. I ostav Tuki sa svojim rundom. Če si, burac? Evo, dobro je. Džek je djeco je. Došao nazad. Došao nazad. Pobjede za svetsku. Odluče je kupa. A vidio da nije prije golova. Da li golo bili Rambo, možemo li njih nagraditi jednim aplauzom publiku, nagradimo vlasnike i Bikove vodače koji se nalaze u areni. Boki! Golom Borisa Tanasića, Busovača i Rambelira Harambašića. Sanica u Dunavu već. Već je u Dunavu. Udala! Iće ekipa i kakav mi je osnovno. Ovo su manje rampa. Marino, otče, nabok, i... Sve dobro je fino. Borbice je fino. Jovo, ko bi se nadao? Čaki! Borba sve žešća, žešća sve jača i jača. Još jedna pauza pa dvije borbe. Osmi deseti Izometovići. Srebrni Klisovići. Petnesti deseti Brestovsko, Salmani i Meše. 22. Putovići, Kari Selveni ide gol Blade Kurtanjevića. Došao je.
Boki! Ima mašinu, čovjek.